Tri rekorda mitinga i dva najbolja lična rezultata srpskih atletičara obeležila su peto po redu međunarodno takmičenje Srbija Open u dvorani na Banjici u Beogradu. Najvredniji rezultat postigao je hrvatski bacač kugle Filip Mihaljević, treće plasirani na svetskom prvenstvu i prvak Evrope do 23 godine. Hicem 21.84 popravio je nacionalni rekord Hrvatske za 10 cm. Drugo mesto osvojio je bosanac Mensud Peser 21.06, dok su srpski reprezentativci Asmir Kolašinac 20.70 i Armin Sinančević 20.25 završili takmičenje na trećem, odnosno četvrtom mestu. U skoku u dalj, evropski prvak iz Beograda 2017. Albanac Izmir Smailaji pobedio je daljinom 7.94 ispred našeg Strahinje Jovančevića sa 9 cm kraćim rezultatom. Pobedom u sprintu na 60 metara, Aleksa Kijanović 6.71 potvrdio je odličnu formu pred početak sezone na otvorenom, dok je u ženskoj konkurenciji najbolja bila Slovenka Maja Mihalinec 7.22. Miting je završen skokom evropskog i svetskog šampiona Italijana Gianmarca Tamberija, iznad letvice na visini 225 cm, 1 cm niže od rekorda takmičenja.